Šejh Jujo je nekada rekao, znameniti mostarski alim, rekao je da nije ljubavi prema domovini, nje ne bi ni bilo. Iako bi bilo, ona bi se srušila kad nestaje ljubav, patriotizam, ili kako ga već zovu. U pripremi za ovo obraćanje donio sam dvije izjave. Jedna je od rahmetli predsjednika Alije Izetbegovića, a druga od rahmetli akademika Muhameda Filipovića. Oba ukazuju na prijetnju koju Zapad i krajnji Zapad kontinuirano čine u smislu toga da nam jednu kvazi tezu lažnu pripisuju da smo se borili za uspostavu islamske države. Evo što je rahmetli predsjednik rekao u intervju za njemački Štern 5. novembra 1994. godine. Ovo je objavljeno u knjizi Čudo bosanskog otpora. Gospodine predsjedniče, vi ste poznati kao musliman evropske tradicije i tolerancije, otvoren prema cijelom svijetu, a sada se u zapadnoj štampi pojavljuje ne jedan izvještaj, nego i više njih o islamizaciji Bosne i Hercegovine. Da li su to samo glasine? Predsjednik odgovara, citiram, bit ću sasvim otvoren, nisu to samo glasine. Vraćanje vjeri je skoro opći fenomen na svim prostorima na kojima je komunizam brutalno suzbijao religiju 50 ili 70 godina. Islamizacija, kako vi to nazivate, postoji u Bosni, ali postoji u istoj mjeri i kristijanizacija, to jest vraćanje interesa za vjeru kod bosanskih katolika i pravoslavaca. Ali kršćanska Europa ne registruje kristijanizaciju, nije osjetljiva na taj fenomen, što ja razumijem i ne zamjeram. Samo moram vas nešto ispraviti. Moja tolerancija nije evropskog, nego muslimanskog porijekla. Ako sam tolerantan, ja sam to prvo kao musliman, a zatim kao Evropljanin. Europa ima neke zablude koje se niko ne može osloboditi, uprkos očiglednim činjenicama. U Bosni, u ovom ratu, na primjer, uništene su stotine džamija, sve su ih uništili Evropljani, nijednu Bošnjaci. Bilo je i crkava uništenih, ali Bošnjaci ih nisu uništavali. Turska vlast nije bila baš svilena, ali svi kršćanski narodi i svi njihovi najvažniji srednjovjekovni spomenici preživjeli su 500 godina turske vladavine. To je činjenica. Čuveni Fruškogorski manastir nedaleko od Beograda preživjeli su 300 godina turske vlasti, ali nisu preživjele 3 godine evropske vlasti. Spaljeni su u toku Drugog svjetskog rata. Fašizam i komunizam nisu azijski, nego evropski proizvod. Ni sada Europa nije pokazala neku veliku osjetljivost prema pojavi fašizma na Balkanu. Ja cijenim Europu, ali mislim da ona ima već odavno visoko mišljenje o sebi. I sam sam bio svjedok, zapravo možete vi to naći na internetu, već puni internet toga. Ovdje prisutni naš komandant i veliki patriota general Merdan, kada je bio komandant ratne oficirske škole, uprave za školstvo, za naše obrazovanje naših kadrova, imao je u vitrini Kur'an i tesbih. I novinar, musliman koji je došao, on je to vidio i onda je počeo internet puniti tada medije, elektronski razni i printani, kako general vrši islamizaciju personala, vojske, armije i tako dalje. Moja malenkost, bio sam zamjenik komandanta 4. korpusa i išao sam u zamjenu naših pilota koji su evakuisali ranjeni iz Mostara prema Zenici i prisilili Hrvatsku, prizemno spustili helikoptere i njih zarobili, bili su u Međugorju u bazi komandanta španskog bataljona. Zvao se Karvala pukovnik, kasnije je postao najveći general španske armije. Njegov transporter bio je kao kapela, ja sam se u njemu vozio.
vozili su jer ne može drugčije proći, ovaj, tako, idem na mirovne pregovore i tako. To nikome ne smeta. A kasnije kad smo otpočeli put u NATO, kad smo formirali Vojsku Federacije i oružane snage, u bazi u Iglu kod Tuzle bila je američka divizija, koji su bili Turci, počinjeni iz Zenice i svi. Pored kancelarije komandanta divizije, američkog generala s dvije zvijezdice je kapela. U njoj je kapelan, američki pukovnik koji ima križ koji je vjerski. I to nikome ne smeta, ali mi smo trn u oku. Ne kao jaki, nego kao i normalna država. U tome je problem. Mi smo, za nas krucijalnu važnost ima država Bosna i Hercegovina i mi smo za nju vezani. Mi volimo naše tlo i ne želimo da se odvajamo od tog tla. Nikoga nismo izazvali ni jedan rat, nikoga nismo progonili iz ove države zato što je druge religije, druge boje kože i sve. Naprotiv, primali smo, davali smo utočište onima koji su u historiji bili proganjani širom svijeta i da se skrase u našoj državi. Naprotiv, mi smo bili često objekti napada i istrebljenja Evropljana i koji su gledali kad ćemo nestati sa lica zemlje. Naša krivica je u tome što se oslanjamo počesto na korumpiranu stranu vlast. Stranac je za nas u prednosti, makar bio i protuha, ali samo zato što je stranac. To se ne smije činiti. Nismo smjeli vjerovati Morionu, generalu francuskom s 5 zvjezdica, koji je imao tada u Srebrenici 4, kasnije je dobio još jednu 5. Zašto? Zato što je kao poručnik u Alžirskom ratu, gdje je 1.300.000 šehida bilo, on je učestvovao i tamo je ovo sve, ovaj znanje. I mi smo vjerovali njemu jer on rekao, razoružajte se, dajte diviziju, oružje nema i onda sve. I sad vidimo mi Clintona, nosili smo ga ko kaf vodi na glavu. Jer vidimo ovih dana, prošle sedmice koji ste upratili, zalagao se da Srbi dobiju entitet. I prije njega i Holbrook, samo što nije revolver rametli predsjednik u Daytonu u čelo da potpiše mirovni sporazum. A on kaže, to je kasnije otkriveno, ponosan sam na svoju ulogu što sam spriječio u Banja Luci pad i poraz Vojske Republike Srpske. To bi bio njihov kraj. Hvala vam na pažnju.